U Banja Luci je sinoć održano 14. donatorsko veče s ljubavlju hrabrim srcima pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Cilj akcije je prikupljanje sredstava za uspostavljanje registra dobrovoljnih davalaca matičnih ćelija, a do sada je ukupno prikupljeno 3 miliona maraka. Podršku akciji u Banja Luci pružili su i generalni direktor Elektroprivrede Srpske Luka Petrović, kao i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić. To je stvarno jedna akcija koja je već 14. godinu za redom prisutna ovdje u Republici Srpskoj. Znamo isto da je u određenom trenutku bila podrška i za dnevni centar u Trebinju, direktno za objekat, isto tako i za vozila i isto tako za sve ovo nešto što se dešava na nivou Republike. Dobrim dijelom se dotiče i Trebinja. Naravno, kada su u pitanju neki momenti, kada je u pitanju zdravlje ljudi i to, daj Bože da to nikom ne bude nikada trebalo, ali u slučaju da treba, dosta je značajno kada imate to organizovano i kada imate, da kažem, razlog više da ne razmišljate šta će se desiti i da li će biti dovoljno sredstava. Tako da i ovo sinoć stvarno je, kažem, još bilo i veličanstveno i ono što je veoma značajno, kao što i sam naslov kaže, i humano. Ono što me također radovalo, moram slobodno da kažem, bio sam u društvu gradonačelnika, načelnika iz Republike Srpske. Prvi pozivi koji su bili, upravo ono, većinom su bili iz Trebinja. I ono, komentarisali su šta je ovo, kako, vjerujte, baš sam se ono nelijepo, prelijepo osjećao, jer onaj, naravno, Trebinci i Hercegovci i širom Republike Srpske, dok sam se javljao na telefone, su bili tu, naravno, prisutni i onaj, pozivali su, ali, kažem, opet upravo i komentarišući poslije sa mojim kolegama koji se javljali, vjerujte, stvarno, iskreno, barem onaj period koji je bio otvoren poziv i gdje su se javljale javne ličnosti, veliki broj stvarno Trebinjaca. Evo, koristim priliku da im se stvarno zahvalim od srca i to pokazuje upravo tu veličinu da smo i humani.